Jučerašnja sednica glavnog odbora Srpske napredne stranke pokazala je rešenost našeg predsjednika i budućeg premijera Aleksandra Vučića da Srbija krene pravim putem, iako će te reforme biti dosta bolne. Te reforme imaju zapravo za cilj da se uklone sve negativne barijere i zloupotrebe, da se krene putem štednje, oporavka privrede, novih investicija i zdravih radnih mesta. I mogu da izrazim veliko zadovoljstvo što sam juče u Beogradu učestvovao u radu ove značajne sednice na koje je data puna podrška programu buduće vlade, a tu podršku novom putu Srbije daje i naš opštinski odbor, jer verujemo da će sa novom vladom Srbije sarađivati buduća nova lokalna vlast Lebana, koju će preuzeti naprednjaci umjesto sadašnjeg rukovodstva opštine. Mi imamo taj stepen odgovornosti, ali i puni legitimitet nakon održanih izbora. Onako kako će se sprovoditi reformu u Srbiji, tako ih treba sprovoditi i u Lebanu, a to možemo samo mi, kaže Srđan Živković, predsjednik opštinskog i član glavnog odbora Srpske napredne stranke, koji ističe da prva naredna sednica Skupštine opštine treba konačno da reši sve dileme i da stavi tačku na sve zloupotrebe u Lebanu, kao i na dalje ekonomsko propadanje privrede. Sadašnje lokalno rukovodstvo nije u stanju da sprovede te zadatke nove vlade i zato će u Lebanu veoma brzo doći do pozitivnih promjena sa pravim ljudima na čelu opštine, navodi Živković.